Odluka da Novi Sad bude domaćin osme policijade bila izuzetno laka i to ne samo zato što je Novi Sad lep grad, nego i zato što se u Sremskoj Kamenici nalazi policijska škola koja je pohađao veliki broj učesnika ove manifestacije, ističu u Sindikatu Srpske policije. Svrha održavanja ove sportske manifestacije jeste ta da policajci barem jednom u toku godine na jedan dan zaborave na stres sa posla, da se podsete nekih starih prijateljstava, jer će ovde biti policijski službenici iz skoro svih policijskih uprava sa teritorije Srbije. Obnovit će se neka stara prijateljstva ponesena još iz srednje škole u Kamenici. Biće podeljeno i 5 nagrada za junaštvo, od čega čak 2 idu novosadskim policajcima, a biće dodeljena i nagrada za najboljeg starešinu, i to načelniku policijske stanice iz Aranđelovca, koji je bivši učenik Kameničke policijske škole. Važnost ovog događaja prepoznalo su i javna i privatna preduzeća u Novom Sadu, koja su svaku u skladu sa svojim mogućnostima pružile materijalnu podršku u ukupnom iznosu od 1.000.000 dinara, ističe domaćin novogodišnje policijade. Nadam se da će takmičenje proći u fair duhu, da će najbolji pobediti i da će iz našeg grada svi ljudi koji su učesnici ove manifestacije otići srećni, zadovoljni, sa lepim uspomenama, a ako ova manifestacija bude uspešno održana, to će značiti da će Novi Sad možda opet se kandidovati da bude domaćin. Radnici MUP-a međusobno će odmeriti znanje i umeće u čak 14 sportskih disciplina, a novosađani će moći da dođu i navijaju za naše policajce. Najpopularnije discipline su mali futbal i pikado, ističu u organizaciji. Dva nova sporta koja su iz različitog prošle godine i radni godine su bili su kuglanje i plivanje. Tako da po tradiciji sportove na svakog dana se proširuju i uvijek dodamo bar jednu ili dve nove discipline. Ove godine smo izašli na broj 14. Podsjetimo, policijada počinje 11. septembra u 9 časova svečanim otvaranjem na Vaspensu, nakon čega slede sportska takmičenja. Prvo mesto prošle godine osvojili su policajci iz Beograda, a novosadski policajci svakako će se potruditi da ove godine titula najboljeg pripadne njima.